Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova za 7. septembar 2021. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv korupcije Oceka u Novom Sadu u saradnji sa Poreskom upravom Ministarstva financija i posebnim Odeljenjem za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu uhapsili su tri osobe osumnjičene da su malverzacijama stekle protivpravnu imovinsku korist u iznosu od 10 milijona 772.900 dinara, navodi se u saopštenju. Zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivična dela poreska prevara u vezi sa porezom na dodatu vrednost, poreska utaja i pranje novca, uhapšen je SK star 33 godine, odgovorno lice firme Tina Company 2020 iz Stare Pazove, dok se KS star 27 godina i MS 29 terete da su učinili krivično delo pranje novca kao i pomaganje krivična dela poreska utaja i poreska prevara u vezi sa porezom na dodatu vrednost. SK se sumnjiči da je u nameri da sebi pribavi protivpravnu imovinsku korist u periodu od juna 2020. do avgusta ove godine u dogovoru sa KS i MS u nameri da izbegne plaćanje poreza, doprinosa ili drugih propisanih dažbina, nadležnoj poreskoj upravi dao lažne podatke o stečenim prihodima svoje firme, pri čemu je izbegao plaćanje poreskih obaveza u iznosu od 2 milijona 617.175 dinara, dodaje se u saopštenju. Nakon toga SK je, kako se sumnja, izvršio konverziju novca koji potiče iz kriminalne delatnosti u nekretnine u nameri da prikrije nezakonito poreklo imovine. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Pripadnici saobraćajne policije otkrili su prilikom kontrole saobraćaja na područjima opština Inđija i Stara Pazova dvojicu vozača koji su upravljali vozilima pod dejstvom alkohola. U Inđiji je zaustavljen 64-godišnji muškarac koji je vozio moped sa 2,15 promila alkohola u organizmu, a u Staroj Pazovi 53-godišnji vozač putničkog automobila marke Opel sa 2,56 promila alkohola u organizmu. Njima je određeno zadržavanje do istražnjenja, nakon čega će zbog saobraćajnog prekršaja nasilnička vožnja biti privedeni nadležnom prekršajnom sudu. Apeluje se na sve vozače da ne konzumiraju alkohol ako voze i da poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. Prelazimo na aktuelne podatke u vezi koronavirusa, a u Srbiji je u posljednja 24 sata registrovano više od 5.000 novih slučajeva koronavirusa, što je za skoro 1.000 više od prijavljenog broja zaraženih u ponedeljak. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Srbije Mirsad Đerlek je izjavio da je izvesno da će krizni štab uvesti dve nove mere za suzbijanje pandemije koronavirusa, uvođenje COVID propusnica i smanjenje broja ljudi na okupljanjima. Preko 100 osoba na dnevnom nivou javi se u COVID ambulantu u Staroj Pazovi, od toga 60% sa prvim simptomima korone, dok ostali sugrađani dolaze na kontrolne preglede ili testiranja radi specijalističkih pregleda. Oko 20% nakon testiranja dobije i pozitivan nalaz na dnevnom nivou. Već nekoliko dana COVID ambulanta pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj radi radnim danom od 7 do 20 časova, dok subotom i nedeljom radi samo jedna smena medicinara i to do 13 časova. Najugroženiji su muškarci starosti od 30 do 40 godina, kod kojih se beleži kompleksnija klinička slika. Na nedeljnom nivou registrovano bude i do dvoje dece zaražene COVID-19. U Staropazovačkoj opštini do sada je podeljeno ukupno 41.672 doze vakcine.
Prvu dozu cepiva dnevno primi oko 30 sugrađana u preventivnom centru, dok je treću booster dozu dobilo blizu 1000 osoba sa teritorije opštine. I dalje su dostupne Sinopharm, Sputnik V i Pfizer vakcine. U Domu zdravlja ističu da su zadovoljni procentom vakcinacije u našoj sredini, koja iznosi skoro 53% punoletnog stanovništva. A početkom oktobra punkte za imunizaciju bi ponovo trebalo da bude na kompleksu bazena između Stare i Nove Pazove. Za sutra je u najavi isključenje struje u Novim Banovcima i u Novoj Pazovi. U Novim Banovcima, dakle 8. septembra, u periodu od 8 do 14 časova bez struje ostaju sledeće ulice: Svetosavska od brojeva 145 i 158 do kraja, Zemunska od početka do brojeva 62 i 73, Vinogradska neparna strana, Radnička od početka do brojeva 23 i 28, zatim ulica Branka Ćopića, Burgenova, Krešina, ulica Bosanska, Cara Dušana, Karadjorđeva, Pinkije, Partizanska od brojeva 75 i 92 do kraja, ulica Save Šumanovića također. A u Novoj Pazovi za sutra u najavi isključenje struje u periodu od 10 do 13 časova u sljedećim ulicama: Kosovke Devojke, Desanke Maksimović, Milutina Milankovića, Patrijarha Pavla, Pilota Zorana Latkovića, Banjalučka, ulica Pilota Milenka Pavlovića, Alekse Šantića, Višegradska, Bulevar Jovana Dučića, Stanoja Glavaša od početka do brojeva 8 i 17, ulica Vlastimira Kneževića, zatim Dobrovoljačka od početka do brojeva 12 i 15 i ulica Pinkijeva. Cijela Srbija će šetati 11. septembra i tako skrenuti pažnju na značaj šetnje i kretanja na psihofizičko zdravlje ljudi, kao i podsticaj ljudima da se okrenu zdravom životu u doba kada, zahvaljujući modernim tehnologijama i raznim životnim iskušenjima, sve više zapostavljamo sami sebe i sopstveno zdravlje. Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova u šetnju će krenuti u 10 časova od spomenika heroju Janku Čmeliku stazom ka Novoj Pazovi, dok će planinarsko društvo Mačak Banovci dan pešačenja obeležiti šetnjom, koja također počinje od 10 časova na izlazu iz Starih Banovaca prema Belegišu. Ove godine će šetnje biti i humanitarnog karaktera, jer će u našoj sredini svi šetati za svoje i zdravlje Stefana Subotića. Odaberite rutu Stara Pazova, Nova Pazova ili Stari Banovci, Belegiš. Bitno je da se pokrenete i da pošaljete 360 na 3030. Humanitarna organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović poziva vas na Dečiji festival 300.000 osmeha za Stefana, koji će biti održan u subotu 11. septembra od 16 časova na Trgu doktora Zorana Đinđića. Uz specijalne goste, štandove bogate proizvodima i nagradnu tombolu, organizatori obećavaju lepo druženje sa jednim ciljem: da pomognemo Stefanu Subotiću. Pokrovitelj Dečijeg festivala je opština Stara Pazova. Sutra u većem delu pretežno sunčano i toplo, na jugu umereno oblačno i uglavnom suvo. Vetar slab i umeren jugoistočni u južnom Banatu, povremeno i jak. Najniža temperatura od 7 do 16, a najviša od 24 do 27 stepeni. Bile su to vesti, hvala vam na pažnji.